هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بثان. Hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem stoji da je rekao, dakle, jedan pokret na Allahovom putu ili samo, dakle, čovjek da boravi jedan trenutak na Allahovom putu, bolje mu je od dunjalka i ono što je na njemu. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Wa liqabu qawsi ahadikum aw mawdhu sawtihi min al-jannah." Liqabu qaws, dakle, onaj savitak ili ono mjesto gdje drži luk, dakle, na leđima kada ga priprema, ili sam pokret onaj sa lukom, ili mjesto kada on postavi svoj bič, to jeste kada udari po jahal svojim bičem, u džennetu mu je vrijednije od dunjalka ono što je na dunjalku. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem: "I kada bi njegova žena se pokazala na dunjalku, ispunila bi dunjalku mirisom, a njena svjetlost bi ispunila sve ono što je na dunjalku." Sunce ne obasjava samo šta? Zemlju. Sunce obasjava mnogo više. I još kaže poslanik sallallahu, odnosno Ibn Hajim rahmehullah ta'ala kaže: kada bi samo jedan tračak osmijeha hurije se pojavio na dunjaluku, ugasila bi svjetlo sunca. Allah. Ugasila bi svjetlo sunca. Dakle, ne može se zamisliti. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, dakle, prve one skupine koje će ući u džennet, sam vam prije spomenuo, dakle, u likovima punog mjeseca, onda kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Svako molji dvije hurije." Ima Muhammed Amin Šakiti, mlađi računa koliko će imati čovjek hurija u džennetu. Pa kaže: ako sa ovoga dunjalka povedeš zašto je više ženstvo dobro? On samo vraća, jel da je? Ja smiju se, on vesel. A ne, on smijel se ovako smijati. Dakle, ono pojašnja pa kaže: svako ko povede sa ovoga svijeta na onaj svijet vjernicu, ona će ući sa njim u džennet i imat će dvije hurije. Koliko je to? Tri. Ako budeš imao dvije, budeš imao četiri, najmanje i koliko? Povedeš sa dunjalka četiri, tamo dvije, imaš šest. Svaka od njih ima 70 hurija sluškinja. 280 i 140, koliko? 400 i? 420. 420 hurija. Kaže, prvoj priđe i obiđe sve jednu. I onda se vrati onoj prvoj. I naslađuje se, sve od jedne do druge. Ovo je njegov tefsir, u njegov tefsir. Pa kaže, pa vidite, hoćete li sa ovog svijeta, kaže, odvesti jednu ili ćete četiri. Ne može svako biti šehid. Ne može svako biti šehid. Šehidi imaju koliko? 70 i? 72. Ovi koji nisu šehide, ovi muvahidi, dakle, ovi muvahidi što, jel, oni će, sad razmišljati. Kad uve žene, reci, Hanoma, ja ste pripremio 70 sluškinja. Vi ćeš sad reći, ne treba živ bio ja, dakle, mogu da svoje sve četiri, ne treba mi nijedno. Upitajte, dobit ćete isto odgovor koji ja.